Javna zdravstvena ustanova Bolnica Srbija od bolnice za plućne bolesti prerasla je u vrhunsku ustanovu i jednu od najboljih u Republici Srpskoj, istakao je načelnik klinike za gastroenterologiju Vojnomedicinske akademije u Beogradu Radoje Dodar. Prve metode u Republici Srpskoj uvodili ovdje, bili smo, da kažem, pioniri, na primjer, u RCP-u prije 20 godina, a danas postoje uslovi svi da se to digne još na veći nivo sa ovim. Ne samo da se vrši promocija bolnice, nego se vrši i promocija i lekara i zdravstvenog sistema Republike Srpske. Ja već veliku saradnju imam, ja i moje kolege sa instituta, sa Republikom Srpskom kroz kontakte, odnosno kroz edukaciju lekara u kliničkom centru u Banja Luci, u bolnici u Bijeljini i naravno razvićemo to i u ovoj bolnici Istočno Sarajevo. Ponavljam, veoma kvalitetna bolnica, veoma kvalitetni doktori ovde rade i tako ja im još jednom čestitam na tome. Doktor Faruk Okenen iz Istanbula, koji se bavi bolestima srca, rekao je da je prvi put u bolnici Srbija i da mu je drago što je učesnik današnjeg simpozijuma na kojem će razmijeniti iskustva sa kolegama. Koliko sam upoznat, naša je saradnja već sa bolnicom započela ljetos. Ja sam tu da dam podršku za buduće liječenje kako naših pacijenata, tako i naših lekara koji će vremenom tu biti prisutni i pomoći lično u ovoj bolnici gdje se nalazimo danas. Dekan Medicinskog fakulteta Univerziteta u Banja Luci Ranko Škrbić istakao je da ova ustanova ima tjesnu saradnju sa Medicinskim fakultetom u Foči i izrazio nadu da će simpozijum prerasti u tradicionalnu manifestaciju. Biće tu raznih tema koje se odnose kako na hiruške procedure, ali i neke konzervativne metode primjene lijekova, primjenu antibiotika, tako da će biti jedan interesantan skup gdje ćemo nastojati da podijelimo naša iskustva, neke novine koje hoćemo da prenesemo. Posebno im čast i zadovoljstvo što ovdje vidim mnogo studenata Medicinskog fakulteta, a u Foči Univerziteta Istočnog Sarajeva, što je samo pokazatelj kvaliteta nastave koje se organizuje na Medicinskom fakultetu našeg univerziteta, ali kvalitetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu koji evo svake godine zaista u svakom pogledu napreduje i bilježi napredak. Pored toga što je Bolnica Srbija centar bolničkog liječenja regije, Bolnica Srbija postaje mjesto okupljanja stručnjaka, ljudi koji su u svim sferama medicine zaista dokazani i koji će dolaziti ovdje prije svega da pruže pomoć u liječenju naših pacijenata, ali istovremeno da prenesu stečena znanja. Simpozijumom doktora medicine završena je manifestacija Dani bolnice u Istočnom Sarajevu.